Uoči super važnog susreta u borbi za opstanak u prvoj nogometnoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine na stadionu Jošik u četvrtak je upriličena preskonferencija za medije. Radnički dočekuje Velež, meč je na programu u nedjelju od 15:30, a uoči ovog susreta Radnički je uprkos dobroj igri poražen na gostovanju u Orašju s minimalnih 1:0. Upravo da se zahvalim svojim saigračima na pruženoj partiji, jer odigrali smo onako kako smo planirali, kako smo se spremali cijele sedmice, odigrali smo jako, borbeno, čvrsto, organizovano, jedino ostaje žal što nismo vratili bodove kući, jer svaki bod nam znači u borbi za opstanak. Tako bi pred izabranicima Milenka Bošnjakovića nedeljni susret praktično mogao biti prekretnica u prvoj ligi. Ostvarili Radnički puni plijen, borba za opstanak mogla bi biti izvjesna ukoliko upiše poraz od direktnog konkurenta ekipe Veleža, već bi to značilo i put u niži razred fudbala. Svjesni te činjenice su i fudbaleri Radničkog koji se nadaju da će sa nova tri boda vratiti se na pravi put. Nas očekuje jedna jako bitna utakmica u nedjelju, jedna jako teška utakmica. U goste nam dolazi ekipa iz Mostara, ekipa Veleža. Sigurno da smo pod imperativom pobjede. Što se tiče ekipe, mi smo se maksimalno pripremili ovu sedmicu da izađemo što bolje i što jače, da pokušamo da dobijemo ovu utakmicu. Za nas tri boda sigurno da nas izlači iz neke, ajde da kažem, te opasne zone i da će nam tri boda značiti u borbi za opstanak. Igramo kući, to bi nam značilo druga pobjeda. To bi značilo da je druga pobjeda kući. Ne bi se puno osvrtao na ekipu Veleža. Mi ćemo dati sve od sebe, momci su maksimalno spremni. Daćemo sve od sebe, što se kaže, izginut ćemo za svaku loptu i što se tiče mene, mojih saigrača, sigurno da smo spremni za nedjelju, ako Bog da tri boda ostaju na stadionu Jošik. Utakmica 19. kola prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine Radnički Velež igra se u nedjelju sa početkom u 15:30. Utakmicu sudi Semir Sarajkić iz Sarajeva. Direktan prenos je na televiziji Lukavac.